Poštovani gledalci, želimo vam dobro jutro. Ovo su vesti RTS-a u 6 sati. Jug Srbije obišao je juče predsjednik Aleksandar Vučić. Najavio je veće ulaganje u Pčinski, Jablanički i Toplički okrug i razgovarao sa meštanima Bujanovca, Trgovišta, Bosilegrada i Vranja. Obećao je novi put Trgovište, Bosilegrad, Vranje u Trgovištu, malograničnu stanicu za prelaz prema Severnoj Makedoniji i mali pogon za nova radna mesta. Meštanima Bosilegrada rekao je da će dovesti investitora, a na Vlasinskom jezeru najavio je ulaganja u infrastrukturni i turistički razvoj. Naša prva obaveza je da čuvamo državu, poručuje predsjednik i dodaje da nema priznanja Kosova ni faktički ni de jure. Najavio je da će Narodni pokret za državu biti formiran krajem maja ili početkom juna. Nama je potrebna odgovornost, nama je potrebna odgovorna i ozbiljna država. Nama su potrebni ljudi koji će čvrsto i tvrdo da čuvaju naše državne i nacionalne interese, ali ljudi koji će znati kako da vode mudru politiku, koji će znati kako da sačuvaju Srbiju od nemirnih voda i od brutalno snažnih vetrova, a ne oni koji misle da neozbiljnošću, neodgovornošću i avanturizmom Srbiju mogu da sačuvaju. Znam na šta sam položio zakletvu, na Ustav Srbije i na Miroslavljevo evanđelje. Nema predaje, nećemo priznati nezavisnost Kosova, ni faktičku, ni de jure. Predsjednik Vučić potvrdio je da će otići u Ohrid 18. marta. Odgovarajući na novinarsko pitanje, rekao je da je formiranje zajednice srpskih opština uslov bez koga neće biti nastavka pregovora sa Prištinom. I ukrajinske i ruske snage tvrde da je na stotine neprijateljskih vojnika poginulo u prethodna 24 sata u borbi za Bahmut. Ukrajinska vojska, pod čijom kontrolom je zapadni deo grada, uništila je mostove preko reke Bahmutke i ona je sada prva linija fronta. Rusija je za utorak zatražila sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o problemu rusofobije u Ukrajini i na zapadu. Evropska unija najavljuje da će fond za kupovinu oružja Ukrajini biti uvećan za oko 3,5 milijarde evra. Više hiljada ljudi okupilo se na protestima u centru Praga tražeći ostavku vlade Petra Fijale, koja prema njihovom mišljenju ne vodi dovoljno računa o ekonomskim problemima zemlje. Organizatori protesta žele da češka vlada prestane da vojno podržava Ukrajinu, traže i slobodu govora na socijalnim mrežama i uvođenje zakonske obaveze medijima da uravnoteženo izveštavaju o svim dešavanjima. Na drugoj strani grada organizovan je manji kontramiting građana koji su tražili da Češka nastavi da snažno podržava Ukrajinu. Građani Izraela ponovo su izašli na ulice više gradova kako bi izrazili protest zbog planirane reforme sudstva kojom, prema mišljenju učesnika protesta, vlada Benjamina Netanjahua ugrožava nezavisnost te grane vlasti. Ove 10. subote, od kako su počeli protesti, bilo je uglavnom mirno. Premijer Izraela Netanjahu smatra da je pravi cilj ovih demonstracija njegov odlazak sa vlasti. Pre 20 godina ispred zgrade vlade Srbije ubijen je premijer Zoran Đinđić. Nekoliko sati nakon ubistva proglašeno je vanredno stanje u zemlji i pokrenuta akcija Sablja. Pripadnici zemunskog klana posle 4 godine sudskog procesa osuđeni su na ukupno 378 godina zatvora. Za organizovanje ubistva premijera na 40 godina zatvora osuđen je bivši komandant Crvenih beretki Milorad Ulemek. Na istu kaznu osuđen je i Zvezdan Jovanović, neposredni izvršilac ubistva. Sport. Medaljama su nas obradovale i atletičarke. Marija Vučenović osvojila je srebro, a Adrijana Vilogaš bronzu na Kupu Evrope u bacanju koplja. Ranije srpski strelci Zorana Runović i Damir Mikec osvojili su zlato u takmičenju miks parova na Evropskom prvenstvu u Talinu. Vaterpolisti Srbije savladali su Crnu Goru sa 11-9 u trećem kolu kvalifikacija za finalni turnir Svetskog kupa. Srbija je trenutno druga u grupi B i večeras od 19:30 sastaje se sa vodećom Španijom. Rukometaši Srbije od 16:45 igraju sa Norveškom meč četvrtog kola kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Direktan prenos je na našem prvom programu. Vreme, smena, sunca i oblaka ostaje hladno. Jutarnja temperatura od minus 4 do 1 stepen, najviša dnevna od 8 do 12.
Pregled vesti završavamo kadrovima sa svečanog koncerta ansambla narodnih igara i pesama Kolo, koji je sinoć održan u čast 65 godina Radio Beograda 2. Ostanite uz RTS i naš jutarnji program. Thank you.